A od 31. oktobra do 2. novembra u Muzeju savremene umetnosti Vojvodine bit će održan 18. festival savremene videoumetnosti Videomedeja. Tim povodom gošće razglednica Milica Đilas. Milice, dobroveče i dobrodošli u razglednice. Dobroveče, bolje vas našli. Kakav program je pripremljen za ovu godinu? Veliki broj autora se prijavio kao i prethodnih godina. Tako je, pa eto kao i prethodnih godina, ove godine takođe Videomedeja sprema takmičarski program i poseban program. Što se tiče takmičarskog dela, tu imamo čak tri selekcije. Prva nosi naziv projekcije, druga medijske instalacije i nastup, i ono što će biti svakako veoma interesantno našoj publici jeste to da će imati priliku uživo da vide dva audiovizualna nastupa iz Poljske i iz Italije. Oni će naravno takođe biti u toj takmičarskoj selekciji, takmičit će se za nagradu. I treća selekcija je novina ovogodišnje Videomedeje, ona nosi naziv Lunartis i to je za mlade nade. Što se tiče posebnog programa, tu je program Made in Serbia koji afirmiše domaće autore i prezentacije gde će se poslednjeg dana festivala prezentovati publici naš internacionalni žiri i u okviru ovog programa prezentacija po prvi put Videomedeja će prikazati dugometražni igrani film u produkciji Videomedeje. Taj film nosi naziv Drugi deo, autor je Saša Matijević. Ako se ne vjerujem, više od 900 autora se prijavilo ove godine. Je li bilo teško napraviti selekciju? Kako odabrati šta je bolje, a šta manje dobro? Tačno tako, naši selektori su imali jako težak posao. Selektori su bili Ivana Sremčević-Matijević, Aleksandar Davić, Dragan Živančević i eto svaki godine se prijavi zaista veoma velik broj umetnika i to neki od njih se redovno prijavljuju, to je svake godine na taj način je eto stvorena nezavisna scena, mogu slobodno tako da kažem, savremene video umetnosti. Na kraju je izabrano da u selekciji takmičarskoj za projekcije bude prikazan 41 videorad, u medijskim instalacijama nastupima 11 radova. Što se tiče Lunartis programa, tu će se predstaviti 10 mladih autora. Takođe, u programu Made in Serbia predstavit će se 7 domaćih autora. Ja sad kad bismo da pozovemo gledalce da dođu, kada je najbolje, koji je najbolji termin, kada da posete festival? Pa moram da kažem da ne treba propustiti ni jedan dan. Ja verujem da tri dana... Dakle, tri slobodne dana da... Svakako, to je taman vikend. Verujem da će ovo biti sjajan način da se završi nedelja. Moram da pomenem samo da, eto, možda će imati priliku da vide buduća imena filmske svetske scene, s obzirom na naš novi program Lunartis, gde će se predstaviti najbolji diplomci filmskih škola iz celog sveta. Tako da, eto, pozivam sve gledalce da od 31. oktobra do 2. novembra budu u Muzeju savremene umetnosti. Ulaz je besplatan, a svaki dan program će početi od 17 časova i trajaće sve do ponoći. Milice, hvala ti puno na ovim informacijama. Je bila prava pozivnica za sve gledalce da dođu u Muzej savremene umetnosti i upoznaju se sa novim dostignućima u ovoj oblasti. Hvala vam. Hvala još jednom.